Srdačan pozdrav, poštovani gledaoci od ekipe New Press i studija Medija centra u Čaglavici. Gledate najnovije izdanje emisije Posao na Kosovu. Na početku najnoviji oglasi za posao koje će vam saopštiti koleginica Bojana Trajković. Na našem sajtu Posao na Kosovu aktuelni su sljedeći konkursi za posao. UNDP raspisuje konkurse za sljedeće radna mesta. Za poziciju asistenta na projektu Platforma za prevenciju konflikata potrebne su sljedeće kvalifikacije. Srednje obrazovanje obavezno, univerzitetska diploma biće prednost, najmanje 5 godina radnog iskustva u domaćim ili međunarodnim organizacijama, u administraciji projekata, finansijama ili nabavkama. Konkurs je otvoren do 17. jula 2014. godine. Nezaposlenost na Kosovu je velika i kreće se od 30 do 50%. Tačnih podataka nema zbog neprepoznavanja dva sistema, srpskog i kosovskog. Ali i u jednom i u drugom sistemu naši sagovornici ističu da su mladi ljudi nezadovoljni jer je od stručne osposobljenosti važnija partijska pripadnost. Tako misli i naš današnji sagovornik Saša Spasić, nezaposleni medicinski tehničar iz sela Rabovce kod Lipljana. Idemo u Rabovce. Saša Spasić iz sela Rabovce kod Lipljana živi sa suprugom i 3 dece. Završio je srednju medicinsku školu pre 10 godina, ali posla nema. Imamo jedno primanje od socijalne pomoći i dečijeg dohotka. I tako. Nema. Išli smo razne institucije za posao i u naši albanske aplicirali ili što ga je nismo u njihovu stranka ili šta već ne ispunjavaš neke uslove, nema gde god odeš, bit će obećanja lažna i tako. U opštinu Srpsku Lipljanu, u Albansku Lipljanu, u Gračnici isto. U Srpsku nisam, u Albansku sada. Bilo 2-3 puta, ništa. Nepotpuno dokumentacija, samo kako ne biste primili nepotpuno dokumentacija ili šta već. Neki razlog nađete. Ili kao nisi, u jednom slučaju sam bio još dok bio bivši gradonačelnik, kao nisi naša opština, znaš. Idi traži u svoju opštinu u Lipljanu, tamo i tako. Kako bi svojoj porodici obezbedio osnovne uslove za egzistenciju, Saša radi sezonske poslove na imanjima svojih komšija. Pa privatno, tu kod komšija Albanaca nekih voćnjaka. Idemo tako dnevnicu nekad, kad nas pozove, i to nije, znači može se desi u 2-3 mjeseca, radiš 2-3 dana ili šta već, ali slabo nema, ništa. Saša smatra da se diploma ne vrednuje i da posao na Kosovu možete dobiti samo ako ste član neke od vladajućih stranaka. Pa trenutno izgleda tako. Tako je vreme, tako je kako situacija je. Tako, ako nisi glasao ili šta već, svako te ucenjuje ili nisi skupio, na primjer, dovoljno glasova ili već šta, to je to. Po istraživanjima koje na Kosovu rade mnoge nevladine i međunarodne organizacije, kao što je Agencija za razvoj Ujedinjenih nacija, sve više mladih želi da napusti Kosovo i da ode u neku od zemalja Evropske unije. Nezaposlenost je glavni razlog za to. Naš sagovornik također ne vidi perspektivu na Kosovu. U cilju smanjenja nezaposlenosti na Kosovu, međunarodne organizacije osmišljavaju različite programe. Svrha najnovijeg pod nazivom Aktivni program tržišta rada za mlade, koji su zajednički realizovali Agencija za razvoj Ujedinjenih nacija, Ambasada Kraljevine Norveške na Kosovu i Kosovsko ministarstvo rada i socijalne zaštite, jeste upravo pružanje podrške građanima Kosova, uglavnom mladim ljudima, u pronalaženju posla. Naša ekipa je bila na prezentaciji ovog projekta, pa pogledajmo prilog. Glavna svrha projekta Aktivni program tržišta rada za mlade je pružanje podrške građanima Kosova, uglavnom mladim ljudima, u pronalaženju posla. Ciljevi projekta ostvareni su pružanjem podrške institucijama na Kosovu da osmisle strategiju za obuku mladih ljudi za poslove koji se nude na tržištu rada, kao i pružanjem prilike za stažiranje. Današnji sastanak je neka vrsta prekretnice nakon 8 godina. Više od 11.000 korisnika projekta aktivnog tržišta rada programa ulazi u novu fazu razvoja koja se zasniva na poukama tokom posljednjih 8 godina.
Ministar za rad i socijalnu zaštitu Nenad Rašić rekao je da je na Kosovu malo projekta koji se bave prekvalifikacijom i zapošljavanjem mladih i da je ovo jedan od najvećih projekata gde mladi dobijaju priliku da ostvare pravi kontakt sa svetom, steknu nove veštine i stvore sopstvene mreže za zapošljavanje. Mi smo umeđu vremenu unutar svojih kapaciteta pokušali da osnažimo institucije koje se bave zapošljavanjem. Pa smo, verovatno, jedan broj vas zna, u procesu, čak i zakon usvojen, o pravljenju od početka sledeće godine, Agencije za zapošljavanje. I to je jedan element koji može puno da podstakne određene različite projekte, koji može na jednom ozbiljnijem nivou da predstavlja instituciju kao jednu, da kažem, autonomni deo jedne celine koja se tiče zapošljavanja mladih. Stopa nezaposlenosti na Kosovu je velika, međutim kosovska privreda je pokazala bolju otpornost u odnosu na ekonomsku krizu kada se porede sa balkanskim pa i evropskim zemljama, istakla je Stelijana Nedera, zamenica direktora UNDP-a na Kosovu. Stopa nezaposlenosti ostaje i dalje veoma visoka, nekih 30% prema našim istraživanjima. Kada gledamo šta je to nezaposlenost, to je glavna karakteristika koja pogađa žene, one sa ograničenim obrazovanjem, ljude bez radnog iskustva i naročito pogađa osobe sa invaliditetom, kao i manjine. U okviru ovog projekta 11.240 mladih ljudi je pohađalo obuke ili su stažirali, preko 50% korisnika projekta su mlade žene, 20% korisnika su iz ugroženih grupa. Vrednost ovog osmogodišnjeg projekta je $8.711.000, a sredstva su izdvojile vlada Norveške i Danske, UNDP i kosovske institucije. Bilo je to sve za današnju emisiju Posao na Kosovu. Ako nudite ili tražite posao ili ako imate interesantnu priču koja govori o nezaposlenosti, ali i o nekim dobrim rezultatima, posetite naš sajt www.posaonakosovu.com ili nam pišite na adresu Medija centar Čaglavica za emisiju Posao na Kosovu. Vidimo se i sledeće nedelje u isto vreme na kanalima Nezavisne TV mreže. Prijatno!